Kada govorimo o najtraženijim zanimanjima u gradu Kruševcu, načelnik odjeljenja za posredovanje Nacionalne službe zapošljavanja filijale u Kruševcu, Suzana Mladenović, je rekla. Ono što je u deficitu, to je ono što je, da kažem, neki hronični nedostatak i hronično su nam potrebni. Vozači kamiona, operateri građevinskih mašina, radnici za rad u proizvodnji, mašinski inženjeri, uglavnom to. A ono što takođe moram da pomenem, to su dve veće kompanije koje u ovom trenutku imaju potrebe za zapošljavanjem velikog broja radnika. Kompanija Kromberg i Schubert, koja namerava da u septembru mesecu otvori još jedan pogon, odnosno da proširi svoje kapacitete, i do septembra zaposlili bi nešto preko 500 novih operatera za rad u proizvodnji. Druga je Luz Tekstil. Oni zapošljavaju radnike u oblasti tekstilne struke za rad na mestima šivača. Tu se radi o mašinama, savremenim mašinama, mašinama visoke tehnologije, tako da je neophodna obuka. A što se tiče stanja na tržištu rada? U Rasinskom okrugu imamo nešto preko 15.000 nezaposlenih, a u Kruševcu 7.242. To je poslednji podatak sa 31.5. Broj nezaposlenih lica na području Rasinskog okruga se konstantno smanjuje, a naročito kroz naše mere aktivne politike zapošljavanja, napomenula je Mladenović.